Bilo je sredinom popodneva 1. maja, praznik, djeca su se igrala vani, sunce visoko, komšije na balkonima. Sarajevo je živjelo normalnim prazničnim tempom, onako kako Sarajevo zna. U hodniku jedne stambene zgrade u ulici Omladinskih radnih brigada, u sarajevskom naselju Dobrinja, čuo se jedan hitac. Elma Godinjak imala je 41 godinu. Bila je novinarka i majka 5-godišnje kćerke, žena koja je uradila svaku stvar koju joj je sistem rekao da uradi. Imala je mjeru zabrane, prijavljivala je nasilje i tražila je zaštitu. Dobila je odgovor na papiru i svejedno je mrtva. Ovo nije priča samo o jednom ubojici. Ovo je priča o sistemu koji je primio sve signale i koji je odlučio da papir bude dovoljan. Nije bio. Elma Godinjak živjela je u Dobrinji, jednom od najvećih sarajevskih stambenih naselja. Radila je kao novinarka, posao koji zahtijeva tačnost, odgovornost i određenu vrstu hrabrosti. Brinula se o kćerci, djetetu koje je tek napunilo 5 godina i koje je toga dana sjedilo u stanu i čekalo mamu. Brak s Tarikom Prusacem, godinu i po starijim od nje, počeo je da se raspada. Bili su u postupku razvoda, koji po svim pravilima zdravog razuma nije trebao biti ovakav. Razvodi su bolni, ali ne moraju biti ovakvi. Ali Prusac nije bio čovjek koji je prihvatao gubitak kontrole. Nije bio ni čovjek koji je prihvatao kraj na način na koji normalni ljudi prihvataju kraj. Prusac je imao 49 godina i radio je kao zaštitar u privatnoj zaštitarskoj firmi Sec One. Uz taj posao dolazio je i pištolj. Službeni pištolj koji je, u teoriji, trebao biti pod kontrolom firme, zaveden u evidenciji, predan kada nije potreban. Prema internim pravilima firme, Prusac je trebao predati taj pištolj dan prije nego što je počinio ubistvo. Nije ga predao, firma to nije prijavila i niko nije pozvao Prusaca da pita gdje je oružje. Oružje je ostalo u rukama čovjeka koji je bio u žestokom sudskom sporu oko starateljstva nad djetetom, koji je otvoreno prijetio bivšoj supruzi i koji je bez njenog znanja postavljao kamere da prati njene pokrete. Firma je saznala za nestanak oružja tek kada su ugledali vijest o ubistvu na televiziji. Da bismo razumjeli šta se desilo u tom hodniku 1. maja, moramo ići unazad, do februara iste godine, do trenutka kada je Elma po prvi put glasno rekla da se boji za vlastiti život. 22. februara 2026. Elma je prijavila Prusaca. Rekao joj je, direktno i bez uvijanja, da komu dijete od njega rastavi, završit će pod zemljom. Ono što je rekao nije bila figura stila niti trenutak bijesa koji prolazi. Bila je to izjava namjere izrečena od čovjeka koji je imao i sredstvo i motivaciju da je sprovede. Elma je bila toliko prestrašena da je u početku odbila svjedočiti. Znala je na šta je sposoban i znala je šta mu prolazi kroz glavu. I znala je nešto što mnoge žene u takvim situacijama znaju, a što se teško objašnjava nekome ko to nije doživio. Komad papira sa zabranom ne stoji fizički između nje i njega. Papir ne vidi, ne čuje i ne reaguje na prijetnju. Ipak ga je prijavila. To je jedino što je mogla i htjela je da postoji trag, da neko zna da se boji. Da, ako se nešto desi, neko ima gdje da počne tražiti. Tjedni su prolazili. Prusac se nije smirivao. Razvod je bio sve bliži, a on sve opasniji. Onako kako opasniji ljudi postaju opasniji, što više gube tlo pod nogama. U aprilu iste godine Elma je ponovo otišla u policiju. Ovaj put zbog nečega što je jednako zastrašujuće, samo tiše i manje vidljivo. Uhodao ju je. Postavljao je kamere da prati njene pokrete. Znao je kada izlazi, kada se vraća, kuda ide, s kim razgovara. Prateći je na taj način, slao je poruku koja nije trebala riječi. Poruku da uvijek zna gdje je. Sud je reagovao 8. aprila 2026. i Prusacu je izrekao zabranu prilaska i zabranu komunikacije s Elmom. Mjere su bile formalno aktivne na dan kada ju je ubio. Advokatica Bojičić, koja je zastupala Elmu, govorila je o tome kako je njena klijentica živjela tih posljednjih tjedana. Rekla je da se Elma jako plašila, da je imala osjećaj da se nešto ovakvo može desiti
i da taj osjećaj nije bio paranoja niti pretjerivanje. Bio je to strah koji poznaje čovjeka. Strah koji je tačno znao šta mu prolazi kroz glavu. Sistem je tada već imao sve što mu je trebalo. Prijave u februaru i aprilu, sudsku zabranu i oružje koje je trebalo biti predato i nije. Nitko nije spojio te tačke, nitko nije pozvao firmu i pitao da li Prusac ima službeno oružje pri sebi. Nitko nije provjerio da li je zabrana pratila predaju pištolja. Mjere su ostale mrtvo slovo, a Prusac je bio slobodan, naoružan i sve bliži trenutku koji je, kako se ispostavilo, odavno planirao. Tužiteljka Iva Kurilić je na ročištu rekla ono što je i bez njene izjave bilo jasno svakome ko je poznavao hronologiju. Na dan ubistva Prusac nije radio, imao je slobodan dan i smatra se da je djelo unaprijed smišljeno. On nije pukao u afektu. Planirao je. 1. maja 2026. u 16 sati i 15 minuta Elma Godinjak izašla je iz stana. Prusac je već bio tamo. Nasrnuo je na nju. Zaprijetio pištoljem koji nije smio imati i koji nije predao. Pretukao je, a povrede su bile vidljive na glavi, rukama i nogama, onako brutalne kako brutalne povrede izgledaju. Potom ju je vezao ljepljivom, krepa, trakom. Svjedoci su bili u blizini i gledali su, nisu mogli da ne gledaju. Tužiteljka Kurilić opisala je to na ročištu samo s 2 rečenice, kratke i teške kao olovo. Rekla je da su svjedoci vidjeli da je čvrsto drži i da je plakala. Nije plakala od bola, plakala je od onoga što je znala. U tom trenutku u stanu je bila njihova 5-godišnja kćerka. Elma je istrčala za njima u haustore zgrade. Nije bježala od Prusaca, išla je prema svom djetetu. Prema 5-godišnjakinji koja je ostala sama u stanu i koja je na ovaj ili onaj način shvatila da je nešto strašno. Prusac je ispalio jedan hitac. U stomak. Elma Godinjak preminula je na licu mjesta, u hodniku zgrade u kojoj je živjela. Njen brat je pokušao da intervenira, ranjen je i onesvijestio se od prizora koji je vidio. Prusac je pobjegao sa djetetom. 5-godišnja djevojčica pronađena je nepovrijeđena i zbrinuta od strane nadležnih službi. Prusac je uhapšen nekoliko sati poslije na Baščaršiji, u ugostiteljskom objektu. Auto je ostavio na Darivi i nije bježao daleko. Možda je znao da ne mora. Možda je jednostavno prestao brinuti o tome šta će biti dalje. Čovjek koji planira na ovaj način rijetko planira i bjegunstvo. 3 dana nakon ubistva, Tarik Prusac stajao je pred sudom kantona Sarajevo. Priznao je zločin i rekao je da se kaje. Riječ kajanje, izgovorena 3 dana nakon što je u hodniku zgrade ispalio hitac u stomak majke svog djeteta, ne traži nikakav komentar. Tužiteljka Iva Kurilić izložila je hronologiju koja nije ostavila prostora ni za sumnju ni za sažaljenje. Prijetnje u februaru, prijave, uhodanje u aprilu, kamere, sudska zabrana, slobodan dan 1. maja, pištolj koji je trebao biti predan dan ranije i na kraju hitac u haustore. Organizacija Glas žene osudila je zločin i odmah rekla ono što je teško, ali istinito. Sistem koji postoji da zaštiti žrtve nasilja zakazao je. Elma je prijavljivala, tražila je zaštitu, imala je mjeru zabrane i svejedno je bila sama u tom hodniku. Elma je uradila baš sve što joj je sistem rekao da uradi. Prijavila je, svjedočila koliko je smjela, ponovo prijavila i čekala da zabrana nešto znači. Zabrana ništa nije značila. To nije bila njena greška. To je greška sistema koji prima signale, bilježi ih, stavlja na papir i misli da je time završio posao. Koji ne pita da li oružje prati zabranu, koji ne provjerava, koji papir tretira kao zaštitnu opremu. Papir nije zaštitna oprema. U utorak, 5. maja 2026. u 14 sati, na gradskom mezarju Vlakovo u Sarajevu, ukopana je Elma Godinjak. Tevhid je održan istog dana u džamiji Dobrinja 3B. Iza nje ostaje 5-godišnja kćerka koja je bila u stanu toga dana, koja je istrčala za njom, koja je vidjela šta je vidjela, koja će odrastati s tim, bez majke i bez odgovora na pitanje zašto. Ostali su i majka, brat i snaha. Pitanje koje ostaje je ovo:
Koliko žena u ovom trenutku drži u ruci mjeru zabrane, dok čovjek s druge strane te mjere ima nabijeni pištolj i slobodan dan? Elma je učinila sve što je trebala. Ko je sljedeća? Ako ti ili neko koga poznaješ treba pomoć, SOS telefon za žrtve nasilja u Bosni i Hercegovini je 1265. Počivaj u miru, Elma.